Добар дан. Можда делају као зимске дела. Dolina reke Činje i odavde vidimo manastir prepodobnog Prohora Pčinjskog. Dobar dan, možda deluje kao zimska idila, ali ipak po ovom stegu nije lako nositi pogače. Kažu da je pčelarstvo lak posao, međutim, to je teški dani kada se mora ozbiljno i teško raditi. Naš pčelinjak se nalazi na proplancima iznad manastira prepodobnog Prohora Pčinjskog i put ka njemu u toku zime nije baš i najbolje prohodan. Te dobrih 2 km sa prijateljem i kolegom pčelarom moramo nositi pogače za pčele pešak. Tretman oksalnom kiselinom. U toku decembra dobro je pčele tretirati oksalnom kiselinom, tačnije njenim rastvorom. A inače, ovo je najvažniji tretman varoje u toku godine. Inače, varoje je najvažniji, glavni neprijatelj pčela. I u toku cele godine pčelari se bore protiv ovog zaista nezgodnog neprijatelja koji često nanosi ozbiljnu štetu pčelarima. A u toku decembra se tretiraju oksalnom kiselinom, tada u košnicama nema legla i dakle to je veoma važan tretman i preporučujem svim pčelarima da u toku decembra kada temperature budu negde iznad nule, od 5 do 10 stepeni, da uradi tretman oksalnom kiselinom. Mi ćemo danas staviti i pogače, prve pogače u ovoj zimi, a dakle negde u toku februara, kada pčela kreće sa intenzivnim prolećnim razvojem, tada ćemo dodati i drugu pogaču. Sada se postavlja pitanje koja količina oksalne kiseline je dovoljna po košnici. Klinju 5 mg po ulici pčela je sasvim dovoljno. E sada, da li će po košnici otići 15, 20 ili 30 mg oksalne kiseline, sve zavisi od snage društva, od broja ulica i dakle to su faktori koji su presudni prilikom tretmana oksalnom kiselinom. Mi to radimo flašom. Moje iskustvo govori da u zavisnosti od snage pčela ja dva puta ovako prođem ulicom i to je sasvim dovoljno kako bi se glavni neprijatelj pčela varoa odstranila iz košnice. Inače, ovaj tretman je takođe veoma važan zbog toga što ako sada sačuvamo zimske pčele, ako uklonimo neprijatelja iz košnice, pčele će zdrave ući u novu sezonu. Dakle, taj prolećni razvoj pčela će krenuti bez varoje, što znači da ćemo imati jako društvo spremno za pašu. Naravno, da li će društvo biti jako zavisi od matice, zavisi od količine hrane. Mnogo su dakle faktora koji utiču na to. A možda deluje smešno da sam malo pre govorio da je dobro tretirati pčele kada je temperatura negde od 5 do 10 stepeni. Mi se nalazimo iznad manastira Prohor Pčinjski u planini
pa nismo baš na vreme uspjeli da dođemo dok je bilo toplo, ali temperatura je negdje oko 2-3 stepena, što je sasvim bezbjedno i dovoljno za tretman pčela.